I pored subotnjeg poraza fudbaleri Bana i dalje su na čelu tabele zonske lige grupa Morava. U 23. kolu Raščani su poraženi u Zubinom Potoku od Mokre Gore rezultatom 2:0. Na ruku našem timu išao je i poraz Slobode u Kosovskoj Mitrovici od Trepče. Na tabeli Bane ima i dalje 3 boda više, ali i utakmicu više u odnosu na tim iz Grbice. U narednom kolu Beli u nedelju dočekuju Takovo iz Gornjeg Milanovca. Fudbaleri Rudara ostvarili su novi trijumf ovoga puta na strani. Juče u 22. kolu okružne lige zeleni su kao gosti savladali Mataruge sa 4:2. Dvostruki strelac bio je Stojan Bogojević, dok su se u listu strelaca upisali još Aleksandar Bogojević i Šemsović. U narednom kolu, koje je na programu u sredu, Baljevčani će ugostiti Ibar iz Mataruške Banje. Fudbaleri Granita zaustavljeni su u seriji dobrih rezultata. Juče u derbiju Međuopštinske lige Kraljeva naš tim je poražen od Napretka iz Gračca sa 1:0. Rukometašice Raške proteklo vikenda odigrale su 2 utakmice na istoku Srbije. Prvo su poražene u petak od ekipe Zaječar 2 sa 28:27, dok su u Boru također poražene od ekipe RTB Bor rezultatom 22:18.